Non, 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 Adis je muško ime arapskog porijekla nastalo od glagola adise, a u biti znači biti jak, izdržljiv. Jedno od najljepših muslimanskih ženskih ličnih imena je ime Ajla i nalazi se u samom vrhu po popularnosti u islamskim zemljama, a prevashodno zbog svog samog značenja, ali i ljepote. A uglavnom znači obasjana svjetlošću mjesečine, osoba visokog položaja, vladarka i slično. Upravo svojoj djeci Adisu i Ajli, otac Elmedini i majka Marizela Junuzović preko humanitarne organizacije Help Padre Salzburg priredili su akiku kurban. I to tri, dva za muško dijete i jedno za žensko. Ista je servirana u prekrasnom ambijentu koji su svojim neumornim zalaganjem i ljubavlju uredili aktivisti humanitarne organizacije Help Padre Salzburg djeci polaznicima mektepske nastave sa prostora Vitinice kod Sapni. Pored objeda djeca su po veoma visokim julskim temperaturama radi osvježenja poslužena i sladoledima i raznim voćem. Sve je obavljeno po islamskim propisima i običajima, onako kako nam nalaže vjera islam i uz prisustvo imama, koji je na kraju današnjeg obreda dovom zamolio uzvišenog Allaha Dželešanuhu da djecu Adisa i Ajlu sačuva i od najmanjeg zla i podari puno zdravlja, sreće kao i svakog hajra i napretka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi kawa fi kitabihil karim kul washabu wala tusfina hu la yuhibbu musafin. Alhamdulillahillazi tamanna wa saqana rajulina minal muslimin. Rahmatullahi wa barakatuh ala sahibi hadha tamanna lil akhirin. Allahumma ja'alni matana da'iman wa dawlatan qa'iman li radina alma. Wala tasawwur talina zalma. Allahumma zid wala tanqus bi hurmati al-Fatiha. Neka Allahova milost i beričet na vlasnike ove hrane, na one koji su jeli i spremali, koristim priliku da se zahvalim porodci Elmedina i Marizele Junuzović koji su za svoga sina Adisa i kćerku Ajlu ovom prilikom priredili tri akika kurbana. Mi smo jutros prilikom učenja dove zamolili Allaha Dželešanuhu da sve nesreće i povrede koje se mogu desiti na bilo kojem tijelu, bilo kojem dijelu tijela djece budu, ako bude, zamijenjene sa ovim kurbanima i da Allah Dželešanuhu ove kurbane primi. Također se zahvaljujemo i organizaciji Help Others i našem Dževadu Islamu. Ukoliko i vi želite prirediti za vašu djecu akiku ili kurban za zdravlje, obratite nam se. Stojimo vam na raspolaganju 24 sata. Uplate se vrše preko računa koje vidite na ekranima. A mi iz humanitarne organizacije Help Padre Salzburg zahvaljujemo Elmedinu i Marizeli, koji su nam ukazali povjerenje,
a mi smo se potrudili da sve odradimo na visokom nivou, poštujući sve ono što nam vjera Islam nalaže. Vaša i uvijek s vama, humanitarna organizacija Help Other Salzburg. Hello!